هذه آية قيمة جل شأنه فدهنو يبيب لي موسى عليه الصلاة والسلام لسوية سكوبينو فيرنيكا نبستي أجيبات يبريجي براكو سلونو مورا لابي قاسني جل شأنه razdvojio udarom štapa od Musa a.s. mora, a bila potopljena vojska Fir'auna lanetul alihi, koji mislio da će sad ponovo sa vojskom, umjesto da se pokori, prizna i vidi da je istina sa Musa a.s. jer su sihirbazi i vođe vratili se na pravi put, Fir'aun ustrajala u zabludi da bi kasnije doživio ono što je doživio, bio proklet i mora ga izbacilo, pa kad je vidio smrt pred sobom, onda je rekao da vjeruje, a tad mu je bilo kasno. Jer kada dođe zadnji čas, onda čovjeku neće biti od koristi što nije ranije vjerovao. To molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovom događaju vidimo ibret i pouku kako Allah subhanahu wa ta'ala istinskog vjernika potpomaže. Kako žele ženu koga hoće da uputi, kad bi se svi sakupili da ga odvrate od pravoga puta, Allah mu subhanahu u njegovom srcu usadi iman i vjerovanje, tako da na Allahovom putu bude predan i pokoran rob Allahu subhanahu wa ta'ala, pa makar čitav svijet ne vjerovao, on osjeća da je na uputi i to mu čini zadovoljstvo. I zato istinski vjernik samo zna kakva je počast biti predan i pokoran robu Allahu subhanahu wa ta'ala u mnoštvu onih koji lutaju, koji su zabludi.